Bivša zadrugarka Anđela Đuričić je sinoć otvorila profil na društvenoj mreži Twitter i odmah ušla u rat sa korisnicima ove mreže, koji se stavili na stub srama zbog njenih izjava. Diskvalifikovana takmičarka je otišla dalje posljednjom objavom, posle koje su mnogi zaključili da provocira televiziju Pink i nudi se kako bi ušla u novu sezonu realitija koji će nositi naziv Elita. Dosadan mi je ovaj kraj avgusta, baš jedva čekam septembar da krenem da radim, a i rođendan mi se bliži. Znate da ne volim da ga slavim, ali ove godine bi bio red. Šta kažete na neku Elitu party, Elitinu žurku, napisala je Đurčićeva. Podsjetimo, Pink je zvanično saopštio da reality Elita počinje 3. septembra u 21 čas. Do sada su potvrdili da u ovaj reality ulaze Milena Kačavenda, Marko Đedović, Mensur Ajderpašić i Slobodan Josipović. Ekipa portala Republika pratila je i druge takmičare koji su dolazili na potpisivanje ugovora sa čelnicima, ali i one koji su stizali na sistematske lekarske preglede. Više o ovome možete čitati na našem portalu u okviru rubrike Zadruga. U reality Elita je trebalo da uđe i Miljana Kulić, koja je tokom svog posljednjeg gostovanja u emisiji Narod pita rekla da je potpisala ugovor. Međutim, danas je došlo do preokreta. Obaveštenje. Hvala vam na pregršt poruka koje mi šaljete svakodnevno. Hvala vam, Armio. Najjači smo, to jeste najjači ste. Ja, Miljana Kulić, ne ulazim u zadrugu. Uskoro vas očekuje nešto gdje ćemo mnogo više da se družimo. Volim vas, poručila je Kulićeva putem storija na društvenoj mreži Instagram.